تبكو يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحومك الطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعتها يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحومك الطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعتها. Kao što ćemo vidjeti kasnije iz same psihologije Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kako je radio sa ljudima? Radio je sa pojedincima. I onda je na kraju izgradio pozitivno društvo. Nije izgradio pozitivno društvo da bi onda na kraju izgradio pozitivne pojedince. Ne ide tako. I to je greška u samom načinu obhođenja prema drugima. Da gradiš društvo da bi na kraju dobio pozitivnog pojedinca. Onda kažeš ja hoću da promijenim čitavu školu da bi na kraju moje dijete išlo u školu i ja se ne bi bojao za njega i za njegov odgoj da se ono promijeni i tako. Ne. Promijeni pojedinca u školi. Jedno dijete se promijeni nabolje. Pa drugo, pa treće. I onda ti sami pojedinci djeluju pozitivno čitavo društvo na svoj razred i onda ćeš vidjeti uz Allahu pomoć da nakon određenog vremena kao što je ovaj naš brat govorio o udruženju Tempo u Vogošći, bile su to skupina ili nekolicina ljudi koji su počeli, alhamdulillah sad to već prelazi trocifren broj članova i aktivnosti i tako dalje. Allah subhanahu wa ta'ala kada je stvarao čovjeka stvorio ga u najboljem obliku i dao mu je posebne osobine koje nije dao drugim stvorenjima. Allah subhanahu wa ta'ala kaže A'udhu billahi mine shaitan rajim wa laqad karramna bani Adam. Mi smo, kaže Allah, dali počast Adamovim potomcima. Allah kaže u drugom kuranskom ajetu Laqad khalaqna l'insana fi ahsani taqwim. Mi smo insana, čovjeka, stvorili u najboljem obliku i samim izgledom. I time da ga je Allah obdario i razumom i srcem i svim što je potrebno da jedna osoba bude kompletna, da može da pozitivno djeluje na svoju okolinu. A u kuranskom ajetu u kojem Allah subhanahu wa ta'ala govori o početku stvaranja ljudi i o tome da su ljudi jednoga dana bili muž i žena i nije pored njih bilo niko od ljudi. I to je početak čovječanstva. Sada imamo milijarde i raznih vjera i raznih izgleda i boja i nacije i tako dalje. Nekada je to bilo jedno. Allah subhanahu wa ta'ala kaže Ja juhan nas inna khalaqnakum min zekarin wa unfa. O ljudi, mi smo stvorili od muška i ženska. Od jednog čovjeka i jedne žene. وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا. I podijeli smo vas na plemena i na narode da se međusobno upoznate. إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ. Najbolji kod Allaha je onaj koji ga se najviše boji. Arapi su prije Islama i samim primanjem Islama voli da sjedu i da govore o svojim rodoslovima. I da se fale koji je jačeg plemenskog porijekla, ja sam iz ovog plemena, ja sam iz onoga. Pa je onda došao Islam da dadne jednu drugu smjernicu. Da dadne jedan drugi sistem rangovanja ljudi. Ko je najbolji čovjek? Onaj koji se najviše Allaha boji. A to prouzrokuje ili daje pozitivni rezultat pojedinca u onom društvu u kojem živi. Jer onaj koji se boji Allaha subhanahu wa ta'ala neće varati.
Onaj koji se boji Allaha neće lagat. Onaj koji se boji Allaha, možeš mu povjeriti bilo šta, on će to shodno svojim mogućnostima ispoštovati. Onaj koji se ne boji Allaha, ne možeš da ostaviš pored njega stvar, a da ne nadgledaš hoće li uzeti ili neće. Pa onda imamo primjere, možda čak i u samoj današnjici, ali u manjim skupinama, u manjim društvima, da se tokom namaza ne zatvaraju radnje. Nema potrebe da se zaključa radnja tokom namaza. Zbog čega? Zato što svi prisutni okolo, u okolici, ne kradu. Zbog čega ne kradu, a nema gazde? Nema niko u prodavnici, nema ni prodavača, nema ni kamera, nikakvog osiguranog društva koje osigurava prostorije i tako dalje. On se boji Allaha subhanahu wa ta'ala. Možeš pored njega staviti novac koji nije njegov, neće ni razmisliti da ga ukrade. A kamoli da ga uzme i da onda sebi daje razne odgovore, pa eto ja sam potreban toga i tako dalje. Iako je Islam, gledajući na mnoge ibadete, društvena vjera, pa sam namaz u džematu je društvenog smisla, pa hadž, pa onda i sam zekat, gledamo da je Allah subhanahu wa ta'ala uključio i dao ovu instituciju koja je neizbježna, jedna od krovnih institucija Islama i je stubova Islama bez koje Islam ne može, čak po mišljenju Ebu Bekra radijallahu anhu, da bez zekijata nema Islama. I on nije primao Islam od ljudi koji nisu davali zekijat. Vidjet ćemo da je i to društvena, isključivo društvena forma ibadeta, gdje se zekijatom čisti imetak koji smo zaradili i daje se siromašnima i dijeli se siromašnima. Međutim, također Islam je mnogo dao i bazirao se na samoga pojedinca. A pojedinac može biti dijete u kući. I što je vrlo bitno. I ono što sam i naglasio malo prije, prije što sam ušao u samom intervju, da je kućni odgoj prva glavna stepenica i polazna stanica svakog od nas u pogledu na pozitivno i negativno društvo. Jer kuća je ta koja na kraju krajeva, kada pogledamo, oformljava jedno društvo, jednu zajednicu, čini državu, čini čovječanstvo. Jer ona majka i onaj baba, ako se strpe sa svojim djetetom i ako obrate na njega pažnju i budu ga odgajali, to dijete će sutra izaći na ulicu. I onda će biti ili pošteni poštenjačina koji neće nikoga uvrijediti, koji neće ničiji hak uzeti. Zašto? Zato što ga je babo i majka tako odgojili. Kada pogledamo kroz rad i psihologiju našeg poslanika sallallahu alejhi ve selleme, vidjet ćemo da on itekako obraćao pažnju na sam odgoj djece, na njihovo ponašanje i davao im je od svog vremena. Iako je, znajući, naš poslanik sallallahu alejhi ve selleme ima uzvišenu misiju da dostavi Kur'an i din Islam čitavom čovječanstvu. Međutim, nije kazao sebi ja sam zauzet sa većim stvarima, pa nemam vremena za djecu. I onda od Enesa radijallahu anhu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme znao otići u zijaret, u posjetu ensarijama i igrati se sa njihovom djecom i gladiti ih po njihovim glavama, i čak šta više, u drugom hadisu znao je reći ko bude brži, tad ne im ostojanje, i te tamo stanite, ko bude najbrži, daću mu to i to. Naticanje. I onda i sam poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada bi jeo, nije imao običaj kao što kod nas u nekim kućama ima običaj da djeca imaju svoju sofru, a odrasli imaju svoju sofru. I onda djeca tamo rade šta hoće, veli prostri im dobro, pomrviće, sve prosuće, a neka i tamo, nemoj da ih samo ja gledam. Zašto? Zato što smatramo ponekada da dijete neće moći apsorbovati ono što mi govorimo. Nije tačno. Allah subhanahu wa ta'ala je dao djeci mogućnost razumijevanja i shvatanja određenih pojmova, i pogotovo što je Allah dao da djeca mogu da
razume taj odgoj kad im na fin način priđeš, možda bolje nego odrasli ljudi. Pa onda ćemo vidjeti da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme sjedio sa i jeo zajedno iz jedne sofre sa poznatim dječakom i poznatim hadisom, ja gulam, o dječače, reci bismillah, jedi desnom rukom, jedi ispred sebe. Da taj dječak nije jeo zajedno sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme iz iste sofre, kako bi mogao da ga poslanik odgoji i da ga nauči da se na početku jela kaže bismillah, da se jede desnom rukom, a ne lijevom, i da se jede ispred sebe. I to je ono što je odgajalo i dalo kasnije produkt. Ajde Allah da u svako dobro. Dalo pozitivan produkt toj generaciji koja je u Kur'anu, a i u samom našem vjerovanju muslimana, bila najbolja generacija nakon, znači, u životu poslanika, to jest ashabi i oni koji su bili posle njih, od tabina i tabitabina, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu. Pogledajmo primjer Ibn Omera radijallahu anhu. Abdullah Ibn Omer je bio dječak koji jednom u društvu poslanika sallallahu alejhi ve selleme sjedio sa ostalim ashabima koji su bili stariji od njega, učeniji. Tu je bio Ebu Bekr, tu je bio Omer, tu su bili svi velikani islama. Ibn Omer, sin Omera ibn Khattaba radijallahu anhum ajma'in, sjedio je i kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: ima jedno drvo koje je nalik mu'minu. Njegovo lišće ne otpada nikada. Bila zima ili ljeto, mu'min je uvijek vesel. Mu'min uvijek zrači onom zelenom bojom svježine. I niše se, kaže, prilikom vjetra i ne može se slomiti. Ne može doći trenutak kada vjernik kaže: ja ne mogu više, meni je dosta. Ili poklopio mi musibet, onaj, ja ga ne mogu izdržati. Nema musibeta za vjernika, a da ga ne može prijeći uz Allahovu pomoć, ako zna nekoliko stvari. Između ostalog, da ako si vjernik, Allah ti je time želio hajr. I neće Allah slomiti vjernika, niti će dopustiti da vjernik padne na iskušenju, nego samo da ono što te nije ubilo, da te što više ojača. I svako iskušenje vjernika samo podiže stepenicu više uz Allahovu pomoć. Pa kaže Ibn Omer radijallahu anhu, svi su ashabi šutili. Niko nije znao odgovor koje je to drvo. A Ibn Omer, mali dječak, na um palo mu je da je to palma. Ali se stidio, babo ga odgojio: sine, kada sjede tu velikani, kad dođu babine, ahbabi, nemoj plaho pričati. Nemoj plaho dosađivati. Pa Ibn Omer mislio da je to trenutak kad treba šutiti. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, pošto niko nije znao odgovor, kaže: to je palma. Pa kaže kasnije, kad su Ibn Omer uzeo svog babu, Omer ibn Hataba radijallahu anhuma, kaže: babo, kad je poslanik sallallahu alejhi ve selleme pitao, meni je to na um palo i znao sam da je palma. Pa kaže Omer: što nisi, kaže, rekao, pa da se kasnije mogu ponositi s tobom. Znači, lijepo je kad i mi svoje dijete naučimo džuz amme, naučimo ga tebarek, prouči hatmu, nauči sufaru, klanja pet vakata namaza, malo dijete. Pa onda kad dođeš negdje u društvo, jel da, onda kažeš: alhamdulillah, moj mali zna toliko Kur'ana. To je ponos. Tako. Međutim, prije toga, prije tog ponosa, treba se malo znojiti. Pa kad dođeš kući, izdvoji vrijeme za svoje dijete. Posadi ga pred nas. Pa kaže: ne može odmah, ne može odmah. Nisi niti mogao odmah. Nije niko od nas mogao odmah, niti može jedan cvjetić mali, ovo je plastika, ali je prelijepo ovako kao dekor, ali kad pogledamo na proljeće, mali cvjetić, pa koliko mu treba da nikne, jel tako? A zamislite da nikne jedna osoba odgojena, sa puno vrlina, dijete koje je primjer u svojoj školi, najbolje, najmoralnije, ne propušta vakat namaza, poslušno je svome učitelju ili učiteljici. A takvo dijete može se samo poželiti. I onda i druga djeca
druga djeca već žele da se ponašaju poput njega. Zašto? Zbog brige učiteljice prema toj osobi, prema tom djetetu. Jer onda sama učiteljica i učitelj postanu brižni i nakloni tom djetetu. Zašto? Zato što ono najbolje, najmoralnije, najbolje sluša. I onda nije problem da nađe se prijatelja i da pozitivno djeluje na njega. To sve pojedinci. Kada govorimo o djetetu, mi moramo razmišljati za svoju budućnost. Budućnost svoje djece. I ovo je jedan od načina, ima ih više, međutim, jedan od načina na koji mi možemo svi pozitivno djelovati. I kao babe, i kao majke, i kao amidže, i dajđe, i tako dalje. Jeste da odgajamo pojedinca. Da ne propušta, da ne prepuštamo pojedinca slučaju. Kažem, šta ću? Takvo je društvo, tako nam se piše, nije tako. Nije tako. Vidjet ćemo, inšallahu ta'ala, da samim time što ćemo uraditi na pojedincu, iako gledajući da prije, i uvijek kažemo prije, i moramo se vratiti na prije da bi znali kako ćemo posle. Prije su ljudi govorili, prije bilo bolje. Zašto? Zato što se sa ove moralne strane, sa strane ahlaka, puno više davalo akcenta nego na samo akademsko školovanje. I onda ćemo vidjeti da prije nije bilo toliko fakulteta, nije bilo toliko ustanova za ove kurseve, za one kurseve, sad je toga puno. Međutim, taj akademski sistem obrazovanja često ne izvodi generacije koji su moralno zrele. Izvodi on i akademika koji zna svoju struku, koji zna i napraviti, pa ga odvede i na praksu. Međutim, ovaj moralni segment koji će tog akademika ili tog, na primjer, inženjera ili građevinstva ili bilo kojeg drugog, neće mu dozvoliti da griješi u svome poslu, jeste taj moralni i taj segment bogobojaznosti, vjere u Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa ćemo vidjeti da jedna djevojka, nije tada bilo fakulteta, u doba Omera radijallahu anhu, kada je bio halifa, namjesnik, prolazio bi često pijacom da vide o čemu ljudi razgovaraju. Jer pijaca je manje više ono bila kao nekakva raskrsnica dnevnih događanja u društvu, u samoj Medini tada i tako dalje. I on prolazi pored jedne tezge gdje majka i kći prodaju mlijeko. I onda majka govori kćerki, a ne zna da je Omer tu. Omer stavio, prekrio se malo da ne zna svako, dolazi halifa, onda ne smije niko pričati. Veli majka kćerki, kćeri, kaže, nalij malo vode u tom mlijeku. Zaradimo još koju. Ko danas što neki vele da se sipa voda u naftu. Tad se znalo ponekad nasut vode u mlijeku. Pa umjesto da imaš 10 litara ili 15 litara mlijeka, naspiješ 2 litra vode, neće, slabo će kod to primijetiti. Ali imaš već 2 litre dodatne da zaradiš. Pa veli ova kći, pa kaže, majko, a šta ćemo s halifom? Viće nas halifa, Omer. Ma kaže, nema halife, kaže, vidiš da ga nema. Naspi dok nema nikoga. Pa kaže, šta ćemo onda sa gospodarom halife? Ako ulijemo i prevarimo Omera, zato što ga nema, i zato što nisu uprte oči u nas, zato što nema kamere, dok sipam, dok smo u kući tamo, napravimo nekakvu smjesu i hajde ko veli popiće narod. Ona tamo klasa što kupuje jadnici, tamo što je mlijeko, pola voda, pola mlijeko, što je nafta, ti pališ auto, ti vidiš da nešto nije u redu, što ima nekoliko litara na rezervoar vode, to nije problem. Progutat će to auto. Kaže, šta ćemo sa gospodarom halife? Pa majka ušuta. Omer to, kad je čuo, nije mogao ostati ranodušan. Pa priđe toj mladoj i kaže, ko si ti, čija si, šta si? Pa kad se raspito iz koje kuće svoga sina, za svoga sina zaprosi tu
tu djevojku. Iako ona nije bila iz nekog plemena, da se gleda iz tog i tog prezimena, iz tog, tog onaj grada, nije. Bila kći i majka imali svoje stado, muzli ovce i prodavali na pijaci mlijeko. Međutim, Omer radijallahu anhu, koji je bio Kurejšija, poznati halifa u to vrijeme, što sva, te će predsjednik države da oženi se iz svakakve porodice, mora to biti probrana, pa školovana, pa doktora da ima. E, Omer nije tako gledao. Omer je gledao da u svoju kuću dovede snahu koja je bogobojazna. Pa je onda od Omerovog sina i te pobožne djevojke koja se Allaha bojala i nije htjela naspiti vodu mlijeko, rodio se Zejnul Abidin, poznati pobožnjak. Ako budete imali kad pri sebi da, da iz života tabijina, tamo uzmete knjigu na bosanskom jeziku pa pročitate ko je bio Zejnul Abidin. Iz čega je to dijete izašlo? Iz kuće koja je zračila bogobojaznošću. Iz kuće koja je znala za Allaha. Koja je, kao što smo neku noć utranu kad sam govorio, to je ona plodna zemlja onda. Ta kuća koja ima bogobojaznog muža i suprugu, to je plodna zemlja iz kojeg će izaći dijete koje je bogobojazno i koje se Allaha boji i radit će da bude korisno u svome društvu. I neće nikad gledati ko će njemu prvi valjati pa da onda on valja neko. Mi često sada i ovi problemi koji su u zadnje vrijeme kod nas prisutni u čitavome svijetu, nije samo kod nas, vidjet ćemo da svi šta traže? Svi traže da država i narod njemu kao pojedincu valjaju. Vjerujte, ja ne znam ko je narodu slagu da država, da narod, da skup mora valjati pojedincu ako on ništa ne radi. Sjedi u kući, kaže, vi morate meni sve uraditi. Pa kaže, tako je na zapadu. Nije tako na zapadu. Na zapadu se mora poraditi da bi se zaradilo. Samo možda kod nas imaju ti parametri da se mora sjediti da bi se zaradilo. Pa kaže, ima kod njih socijala. Ima kod njih socijala da preživiš. Ali nijedan od njih se ne oslanja na tu socijalu. I onda nije problem ako je to starija ličnost, ako je to dedo, ako je to insan koji ne može da radi. Ali je problem vidjeti omladinu u najvećem stepenu svog kuveta, svoje snage, pameti, vrijeme kad treba da dadne, 20. 25. godine, on umjesto da radi, on ruši. Navešu vam primjer ne sa zapada, ne sa istoka. Navešu vam primjer iz Kur'ana. Kako pojedinac nije čekao na tada jaku državu i kraljevstvo, a nije insan bio. Pa da bude spas jednom drugom narodu koji nije bio u din islamu. Sulejman alejhi salatu vesselam, Allahov poslanik, kojim je Allah dao vlast, nije nikome dao ni prije toga, ni posle toga tako. A to je da mu je Allah podredio i vjetrove, pa ga da, nose, da ga nose gdje on hoće. Kaže vjetru, hoću istočnu u tu državu, on ga odvede. Hoću zapadno, u Kur'anu vam to stoji. Pa mu je podredio i ljude, i džine, i ptice, da rade kako on hoće. Jedna ptičica od svete ogromne vojske koja se zvala Hudhud. Kur'an je spominje i Hudhud je pouka velika za ono koji hoće da razmisli. Nije Hudhud čekao tada jakog Sulejmana kojeg su ga se džini bojali. Kad on kaže ovako radite, svi ga slušaju. Pa da kaže, pa njemu je podređen vjetar, može da ode gdje hoće. Podređen su mu i džini, i ljudi, i ptice. Pa nekom se brine za islam i Jemena, pa za spas ovog naroda i onog naroda. Šta ja imam kod ptičica? Ja imam svoje zadatke. Allah me stvorio s mojim mogućnostima. Nije tako Hudud razmišljao.
nego Hudhud je otišao do dalekog Jemena i vidio tamo ženu koja je vladala narodom, koji se klanjali suncu, a ne Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa ta ptičica mala se vraća, sa razmišlja, kaže, subhanallah, kaže, zar se klanjaju nekom mimo Allaha? Pa i sunce Allaha u stvorenje, šta se njemu imaju klanjati? I vraća se Sulejmanu. I ako se može reći da je žrtvovao svoj život, da bi neko musliman postao, žrtvovao je svoj život Hudhud. Zato što je prohodao i proletio više nego što mu je bilo dozvoljeno. Sulejman ga traži. Kaže, gdje je Hudhud? Što ga nema? Postrojio vojsku. Kaže, ili ću ga žestoko kazniti, ili ću ga ubiti ako mi ne donese valjano opravdanje. Pa Hudhud ide i donese mu vijest o jemenskoj kraljici i o tom narodu koji se klanjali suncu. I onda Hudhud, ptičica, biva sebevom, razlogom da svi oni prime islam u dalekom Jemenu. Nije Hudhud očekivao od zajednice. Radio je kao pojedinac. Tako i mi. Svi mi imamo svoje pozitivne manire. Svi mi imamo svoje mogućnosti koje nemaju drugi ljudi. Svako od nas treba to u sebi otkriti. Pogotovo omladina. A i mi stariji. I da radimo za korist svoga društva. I svoje zajednice. Tek onda kao pojedinac budemo smatrali svoju državu svojom avlijom. Pa gdje god vidiš papirić da ga sloniš, tak onda će biti ulica čista. Koliko god zaposlio ljudi da čiste ulice sa metlama i da imamo kamione koji će odvoziti smeće, ako uporno narod ili kao pojedinac bude bacao papirića i smeće, neće se ulica nikad očistiti. Tek onog trenutka kada pojedinac shvati da je država njegova avlija, tek onda će moći da ta država bude čista i analogno tome sve ostale stvari. I čista od alkohola. I čista od napijenih mladića koji ne znaju šta da rade. Čista od svih drugih problema koje nosi jedno društvo ako nije pojedinac kako treba. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Al-mar'u 'ala dini khalili, falyanzur ahadukum man yukhalil." Čovjek je na vjeri svoga prijatelja. I svako od vas neka pogleda s kim se druži. I ovo se može i pozitivno shvatiti. Da uzmemo sebi pozitivnog prijatelja da sa njim družimo. Da svoje dijete pošaljemo u školu sa drugim djetetom koje znamo da ima kućni odgoj. I da onda naše dijete odgojimo da pozitivno djeluje na ostalu djecu. Na jedan vrlo lahak način. I da onda ako je tvoja djevojčica, tvoja djevojka pokrivena i nosi hidžab i ne stidi se tog hidžaba i ponosna je tim hidžabom u školi, da i na druge djevojčice prenosi te pozitivne vrijednosti, našu tradiciju, da i ostale djevojčice se pokriju i da razmisle o tome. Zašto? Zato što ta pokrivena djevojčica će dobro da uči. Moralna je. Ponosna je na svoj din islam. Koji god predmet, ona je najbolja iz tog predmeta. Tu su roditelji. Tu je ta briga roditelja da svoje dijete izvedu na selamet. To je najpreče. Ponašanje pojedinca naspram zajednice nosi tri osnovna komponenta. Da bi jedan pojedinac pozitivan bio u svom društvu, mora imati tri komponente sljedeće. Prva je da su drugi sigurni od njega. Ishodno tome je govor Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, gdje kaže: musliman, pravi musliman je onaj od koga su drugi muslimani mirni, od njegovoga jezika i njegovi ruku. Što znači da ona osoba od koje si ti miran i tako druga i tako treća, to je to društvo kojem ti hodiš posle jacije, posle sabaha, ne bojiš se hoće li ti neko provaliti u kuću, ne bojiš se hoće li ti neko
Hanumu napasti ili tvoje dijete kad krene u školu. To je ta zajednica koja se gradi od pojedinca, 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 tako dobijemo cijelu kuću, cigla po cigla, i onda na kraju izgrada i nebode. Druga stvar i druga komponenta pojedinca u osnovu na društvu u kojem živi jeste da zaslužiš ljubav od drugih. To jeste da se lijepo ponašaš prema drugim ljudima. I onda ćemo vidjeti da najbolje Allahovo stvorenje, Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, da nikada nije sreo svoje prijatelje smrtnutog lica. Nikada nije na svoje prijatelje prenosio negativne vrijednosti. Nikada nije negativno na njih djelovao. Kad god bi se sastali ashabi, prijatelji poslanika sallallahu alejhi ve selleme sa njim, izašli bi bolji iz tog sjela. Pa kaže jedan ashab, pripovijeda, kaže, kad smo s Allahovim poslanikom, dali bi sve za islam. Što? Zbog čega su oni tako osjećali sa poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem? Zato što on prenosio na njih pozitivne vrijednosti. I tako jedna osoba, Allah nam je dao, i to je osnova stvaranja čovjeka. I zato u arapskom jeziku insan, ins, je od riječi, nastao od riječi uns, to jeste društvenost. Da je insan sklon jedan drugome. I mi danas koliko puta komuniciramo sa nekim. Da na svakoga prenesemo samo jednu vrijednost. Na nekoga osmijeh, na nekoga topal selam, na nekoga lijep govor, na nekog kada vidimo da je tužan, da ga posavjetujemo, da se našalimo sa njim. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, jedna od najdražih dijela Allahu jeste da nekom bratu muslimanu uneseš sreću u njegovo srce. Vidiš ga tužan, pa ga razgovoriš, pa mu ispričaš nešto smiješno. Jednostavno da razveseliš tog insana, i onda vidiš da imamo ljudi koji kaže, danas sam vidio tog i tog čovjeka, popravi mi je dan. A imamo i obratno. Što znači da pojedinac itekako može djelovati na tvoj život, i pozitivno i negativno, i tako pojedinac pojedinac na čitavo društvo. I treća karakteristika pojedinca u osnovu na društvo u kojem živi jeste da budeš razlogom njihovog spasa. I ono što smo malo prije naveli za Hudhuda kao jednu pticicu, a kamo li insana kojim je Allah dao i razum i govor i sposobnosti razne da pozitivno djeluje, da uvijek bude tu. I to je primjer mu'mina, kao što se navodi u hadisu, poput plodne kiše. Gdje god padne, hajr je. Ako nema tu usjeva, ona ode dole u zemlju, pa negdje izvire kao izvor. I onda se ljudi okrijepe i životinje i stoka. Negdje gdje su ljudi posijali, padne plodna kiša, pa se tu digne razno povrće i voće i naraste. E, takav je vjernik. Vjernik je uvijek pozitivan. I vodite računa o svome ponašanju iz razloga zato što samim time ćemo napraviti ili pozitivan ili negativan ambijent u svom društvu. I onda je rečeno kema te dinu tu da. Kako se budeš prema drugima obhodio, i drugi ljudi, ta zajednica koje živiš, će se obhoditi prema tebi. Pa ako budeš osoran, tako ti se i piše. Ako budeš blag, koristan, pa onda i to društvo kojem živiš nadati se će biti tako prema tebi. I samo na taj način moći ćemo držati pozitivne vrijednosti, preneti i na druge, oživjeti mnoge druge, kao što vidimo danas. Možda insan ponekada sa razlogom negativno gleda na određene pojave. I to da se ustanove negativne pojave, da se o tome razgovara i priča, to je hajrli i kako treba. Međutim, ne možemo zanijekati, ne možemo negirati da su, hvala Allahu uzvišenom, u zadnjih nekoliko godina pojavile se mnoge pozitivne pojave u našem društvu, među našom omladinom. Džamije su pune omladinaca i djevojaka. Naša djeca, kao nikada prije, znaju u Kur'anu. Naše majke, hanume, kao nikada prije znaju u mushafu i znaju po nekoliko džuzeva. Neke su i položile Kur'an cijeli za hafize. To nekada možda nije bilo.
samim time što i razmišljamo o im pozitivnim manirima koje se pojavile u zadnje vrijeme među našom omladinom, u našim kućama, među našem narodu, onda ćemo za lavu pomoć imati inspiracija da vidimo neku novu, da je izmislimo, da je pokrenemo. Sve je nekada pošlo od pojedinca. Svaka pozitivna vrijednost. Pa i brat na početku naveo da je Muhammed sallallahu alejhi ve selleme kao milo svjetovima poslan kao pojedinac. Pa je pozitivno djelovao na jednog, pa na drugog, pa na svoju suprugu, pa primio islam ovaj, pa Amidžić, arapsko poluostrvo, pa čitav dunjaluk. Pa onda i mi u dalekoj Bosni osjetimo miris rahmeta i osjetimo miris te ljepote islama i onu pravo osjetimo ajet gdje kaže Allah subhanahu wa ta'ala وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Mi smo te poslali o Muhammede kao milo svjetovima i da je on dovio za nas. Samim time što je dovio za svoj umet, dovio i za Bosnu, dovio i za naše majke i za naš porod, inšala, i dokle god bude muslimana u Bosni, pašće na njih dova, inšala, našeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Molim Allah da smo se okoristili od ovih kratkih smjernica. Vrijeme nam ističe. Nadamo se da smo otvorili jednu temu koja će, inšala, utala i nastaviti da se onoj govori u našim sjelima i na našim međalisima, našim gozbama i kahvama, kako na koji način probuditi pozitivne vrijednosti, održati one koje imamo i kako svoju djecu izvesti na selamet, da inšallah utala i mi i naša djeca u budućnosti na ovim prostorima živimo lijepo, lagodno, osjetimo sigurnost, osjetimo beričete koje će Allah dati vjernicima. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum. Rekoh ovo i molim Allah da oprosti meni i vama. Subhanaka Allahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu sagradio. Da Allah nagradi Hafiza Almira Kapića koji je večeras bio nas gost predavač. Inšallah zajedno ćemo se družiti idući mjesec nekom drugom prilikom sa nekim drugim predavačom, nekom drugom temom. Tada, assalamu alaikum. Alaikum assalamu.